Antena Zagreb. Hashtag BULLHIT Antene Zagreb. Hashtag Donald Trump. Hashtag šta će se dogoditi? Vidjet ćemo. I sve štampe Donald Trumpe izbijaš ko grom. Otkad su te izabrali burzi, prijeti, slom. Gasim lampe Donald Trumpe, ja u stanu svom. Želim se poistovijetit s američkim snom. Svakoj ribi kad ga vidi izgleda ko škamp. Narančast i preplanuo, on je pravi Donald Trump. Donald Trump, Donald Trump, to ne može biti svak. Jer kad god da ga vidim uvijek ima Donald Duck face, ko zna šta će. Svijete drži gače, Bog zna šta će. Svijete drži gače, Bog zna šta će. Svijete drži gače, šta će. Nitko ne zna šta će, svijete drži gače. And we will make America great again. God bless you and good night. I love you. Najbolji glazbeni mix. Antena Zagreb.